Učenici škole Sveti Sava od početka godine pohađaju nastavu u ekonomskoj i tehničkoj školi. Prema rečima direktora osnovne škole Sveti Sava Marijana Rančića, uskoro se očekuje da nastava počne u novoj školi. Pored škole rekonstruisane su i medijateka i fiskulturna sala, uređeno je i školsko dvorište. Škola je pristupačna i za osobe sa invaliditetom. Puno toga je urađeno. Krenuli smo od osnovnih stvari, od spoljne izolacije, zamene stolarije, hidroizolacija na podovima, novi podovi, slaba struja, jaka struja, mašinski radovi, jednostavno sve što je moglo da se uradi, čak i nije bilo planirana i zamena krovnog pokrivača na novoj zgradi škole prema crkvi, i to je urađeno, vodilo se računa. Urađene su prilazne rampe za osobe sa invaliditetom, platforme, liftovi, toaleti, sve je prilagođeno i osobama sa invaliditetom. Rekonstrukcija škole počela je septembra prošle godine. Radove je finansirala Kancelarija za upravljanje javnim radovima sa 150 miliona dinara. Rančić kaže da je lokalna samouprava obezbedila preko 6 miliona dinara za izradu projektne dokumentacije, školskog zvona, video nadzora, za deo školske opreme, ozvučenje i spoljnu rasvetu. Tokom letnjeg raspusta finansiraće i rekonstrukciju ograde koja nije bila obuhvaćena projektom.